Dobroveče. Na programu Radio Televizije Stara Pazova slede vesti. 15 ugovora između Uprave za kapitalna ulaganja Autonomne pokrajine Vojvodine i 12 opština, među kojima je i opština Stara Pazova, potpisani su danas u pokrajinskoj vladi. Za Staru Pazovu je opredeljeno 26,5 miliona dinara namenjenih za održavanje raskrsnice kod bazena i lokalnog puta Vojka Stari Banovci. Potpisujući ugovor, Milan Beara, zamenik predsednika opštine Stara Pazova, je izrazio zadovoljstvo što se planirano sa novom pokrajinskom vladom već ostvaruje i da u staropazovačku sredinu po prvi put stižu sredstva iz Uprave za kapitalna ulaganja. On je najavio da će uskoro biti raspisan tender za izvođača i da bi radovi na pomenutom putu trebalo da budu završeni u proleće sledeće godine. Po javnim konkursima za finansiranje i sufinansiranje projekata u oblasti saobraćajne infrastrukture, komunalne hidrotehnike, za ekonomski i razvoj obrazovanja ukupno je dodeljeno 371 milion dinara. Bruto domaći proizvod Srbije će ove godine porasti za 2,5%, a naredne za 2,7%. Posle snažnog zamajca rasta od 2,9% na godišnjem nivou, u prvom polugođu 2016. navodi se u danas objavljenom izveštaju Evropske banke za obnovu i razvoj dostavljenom Tanjugu. Glavni pozitivan efekat po projekciji bi, kako se dodaje u izveštaju, moglo biti unapređenje proizvodnje u nedavno privatizovanoj velikoj železari, u kojoj je kineski vlasnik najavio ambiciozne investicije i proizvodne planove. Istovremeno, budući razvoj situacije sa cenama nafte i mogućnost slabe spoljne tražnje, naročito na automobilskom tržištu, mogli bi da prema Evropskoj banci ugroze privredni rast Srbije u narednoj godini. Teretni brod koji je prevozio šljunak delimično je potonuo prednjim delom u Dunavu kod Smederevske tvrđave, a na brodu su bila dva člana posade sa kojima još nije uspostavljen kontakt, rečeno je danas Tanjugu u policijskoj upravi Smederevo. Kako su naveli, policija pretražuje čamcem teren. Dva člana posade nisu bila dostupna na mobilne telefone. Kako su ranije danas naveli u policijskoj upravi Smederevo, brod se zaustavio, ali je neobezbeđen i postoji mogućnost da se pomeri. U toj policijskoj upravi su naveli da su o teretnom brodu koji je potonuo obavešteni jutros oko 8 časova i 30 minuta. Zbog elektromontažnih radova sutra od 9 do 13 časova bez struje će biti potrošači u Belegišu koji se napajaju iz trafostanica Poljomiks, selo Belegiš, Veremišević, Veremišević 2, Veremišević 3, Ekonomija Belegiš, Vuka Karadžića i Svetozara Miletića. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Banke su ove godine simbolično obeležile nedelju štednje bez većih kamata i specijalnih ponuda, izuzev nekih manjih banaka koje pokušavaju da na taj način privuku nešto više klijenata. Trenutno je na štednji u bankama oko 8,9 milijardi evra i oko 50 milijardi dinara. Građani polako prelaze na dinarske depozite jer su isplativiji sa kamatama od 2,5 do 4,5% na godišnjem nivou. To je u odnosu na kamate u evrima koje se u proseku kreću od 0 do 0,30% na godinu dana znatno više. Srbija je među prvim zemljama u regionu u kojoj su pedagoški asistenti postali deo obrazovnog sistema i trenutno se iz republičkog budžeta finansira angažovanje 175 pedagoških asistenata zaposlenih u predškolskim ustanovama i osnovnim školama u Srbiji. Projekat koji je omogućio njihovo angažovanje realizuje misija OEBS-a u Srbiji u saradnji sa Kancelarijom za ljudska i manjinska prava i Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Pedagoški asistenti predstavljaju most između dece i socijalno ugroženih porodica, u najčešćem broju slučajeva romske dece, roditelja i vaspitno-obrazovnih institucija. U Novobanovačkom vrtiću kao pedagoški asistent angažovana je Sandra Novakov iz Stare Pazove. Preškolska ustanova Radost u Novim Banovcima jedini je vrtić u Sremu u kojem je u kontinuitetu već petu godinu za redom angažovan pedagoški asistent, a direktorka ove ustanove je istakla da se saradnja sa njima pokazala uspešnom. Tehnička škola u Staroj Pazovi biće domaćin obuke na temu karijernog vođenja i savjetovanja za srednje stručne škole pod nazivom Od škole do posla, koja će se održati od sutra do 6. novembra. U obuci učestvuje 8 srednjih stručnih škola iz Srema. Cilj je da se unaprede
kompetencije profesionalaca kroz primjenu programa karijernog vođenja i savjetovanja u nastavi i van nastavnim aktivnostima, ali i da se pruži podrška mladima od 15 do 35 godina kako bi se bolje pozicionirali na tržištu rada i ohrabrili da prepoznaju, kreiraju i iskoriste mogućnosti za samozapošljavanje ili zapošljavanje. Srpska pravoslavna crkvena opština u Novoj Pazovi organizuje predavanje na temu Uticaj bogoslužanja na čovjekovo telo, dušu i duh, koje će se održati u subotu u 18:30 u novoj sali porte hrama Svete Petke u Novoj Pazovi, odmah nakon večernjeg bogosluženja koje počinje u 18:00. Predavanje će održati dr. Miloš Vesin, paroh južnočikaški i lensinski i profesor Bogoslovskog fakulteta u Libertvilu. Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca plasirali su se u četvrtfinale Kupa Srema. Oni su juče u zaostaloj utakmici pobedili Jedinstvo u Staroj Pazovi sa 3-1. U četvrtfinalu Kupa Srema Omladinac će 27. novembra igrati kao gost protiv Kupinova, a još će igrati u Rumi Sloven i Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša i u Inđiji Železničar i Radnički iz Nove Pazove. Sutra će jutro biti veoma hladno i maglovito, tokom dana pretežno sunčano, ali prohladno, povremeno uz umerenu oblačnost. Jutarnja temperatura 1, dnevna 10 stepeni. Toliko u ovom izdanju vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno uz naš program.